Pred početak evropskog prvenstva u Poljskoj nema velikih očekivanja od naše rukometne reprezentacije koja će igrati u izmenjenom sastavu u odnosu na prethodne šampionate. Srbija je u grupi sa domaćinom Poljskom, Francuskom i Makedonijom. Izuzetno teška grupa, možda je čak i najteža na prvenstvu s obzirom da su domaćini sa nama, a Francuzi o kojima ne treba ništa posebno pričati, Makedonci, mi smo u tom ajde nekom rangu, možda i dobro što idemo sa manje euforije i manje očekivanja na prvenstvo, možda to i bude dobro po nas, ali sigurno da će start biti izuzetno, izuzetno težak protiv domaćina u njihove hali, gde znamo i mi sami kako je to igrati kao domaćin, tako da biće teško, ali ne predajemo se i nemamo razloga da se unapred predamo. U drugi krug takmičenja plasiraće se tri najbolje selekcije iz grupe. Objektivno, naši rukometaši priliku za treće mesto treba da traže u duelu sa Makedonijom. Teško je prognozirati stvarno, jer prvo treba vidjeti kako ćemo završiti grupu. I ako prođemo grupu, koliko bodova će to biti. Tako da, bile neke prognoze dalje od te tri utakmice bile bi jako nezahvalne. Nadam se da ćemo dobro odigrati te tri utakmice, da ćemo uspjeti da prođemo grupu i preneti neke bodove, što bi nam znatno olakšalo u daljem razvoju prvenstva. U prvom susretu na evropskom prvenstvu naša reprezentacija će se sastati sa Poljskom, koja je u prošlosti i pobeđivala na velikim takmičenjima. Očekuje se da će se ovaj duel odigrati pred oko 15.000 gledalaca. Sigurno da je privilegija svakog sportiste da otvaranje igre sa domaćinom. Isto tako, pritisak jedan koji postoji na domaćinu, a i samim tim cijela jedna nacija u tom danu uz ekipu koja otvara prvenstvo kod svoje kuće. Za ekipe koje su svesne svog kvaliteta, nikoga ne podcenjuju, niti precenjuju, ali imaju jedan sportski motiv i znaju da do njega može samo da se dođe verom, htenjem, željom i normalnim kvalitetom. Utakmica Poljska-Srbija igraće se u petak u Krakovu od 20 sati i 30 minuta.